Ćao drugari, moje ime je Marijan Stojanović, a ovo je Spectra X360. It's delicious. Tokom Microsoft First Leap programa sam imao prilike da testiram razne prenosive, veoma moćne Windows 10 računare i svaki od njih je bio na neki svoj način sjajan. Naravno, ti računari su imali po neki sitan nedostatak, ali ništa značajno. Sa druge strane, HP Spectra X360 računar je sjajan u svakom smislu te reči. Kada se u obzir uzme kategorija u koju on spada, nema sumnje da se radi o perfektnom računaru. Evo zašto. Dizajn HP Spectra X360 računara će bukvalno svakoga oduvati. To govorim jer se radi o izuzetno tankom uređaju koji nije samo tablet, već i laptop. On je tanak svega 14 mm i teži ne više od 1,3 kg. Uprkos svojoj ekstremnoj kompaktnosti, apsolutno ništa ne trpi. Pa tako, HP Spectra X360 ima Bang & Olufsen postavku zvučnika koja podrazumeva dva zvučnika sa prednje strane baze, odmah iznad tastature i dva zvučnika sa zadnje strane baze na bokovima. Kvalitet tona je fantastičan za jedan ovako tanak računar, a u slučaju da to nije po vašem ukusu, pomoću Bang & Olufsen aplikacije ga je moguće prilagoditi. A kada već spominjem tastaturu, moram napomenuti da je ona također odlično napravljena. U boji je same baze, ima pozadinsko osvetljenje kao i odličan odaziv na dodir pri samom kuckanju. Ona se prostire od levog boka baze pa sve do desnog, ne ostavljajući neiskorišćen prostor. Uglavnom, uz tastaturu dolazi i sjajan Synaptic Trackpad koji je možda i najbolji model same Synaptic kompanije. On naravno podržava sve uobičajene gesture, a ono što ga razlikuje od ostalih je sjajna preciznost, odličan odaziv na dodir i njegova velika površina. Sve je simetrično pozicionirano. Ako pogledate ekran, vidjet ćete da on na bokovima ima vrlo malo prostora od ivice kućišta u kom je smešten, pa do ivice samog ekrana. Taj prostor je identičan praznom prostoru između ivice tastature i ivice same baze računara. Isti slučaj je i sa praznim prostorom iznad i ispod ekrana. Taj malo veći prostor ispod ekrana je odlično uklopljen sa rešetkom zvučnika koji se prostire duž cele baze, odmah iznad tastature. Sve nekako proporcionalno i simetrično, što definitivno utiče na taj generalni pozitivni utisak o dizajnu. Okolišem oko ekrana i nikako da vam kažem nešto više o njemu. U pitanju je IPS ekran, dijagonale 13,3 inča, Full HD rezolucije sa zaštitnim staklom koje se prostire od ivice do ivice. Dakle, ne samo preko površine ekrana, već preko cijele baze ekrana. To automatski znači da je ekran osetljiv na dodir, što negde nagoveštava još nešto, zar ne? Da, u pitanju je konvertabilni uređaj što se može naslutiti iz samog naziva jer X360 označava upravo to. No više ću o tome kasnije. Ekran sam po sebi ne posjeduje nikakve nedostatke i apsolutno ništa ne razočarava kod njega. Jedina stvar koja je vredna pomena je to što ekran nema toliko jako osvetljenje, pa on bude malo zamračen pri korišćenju vani. HP Spectra X360 posjeduje Full HD kameru koja je okružena mikrofonima i infrared senzorima što omogućava Windows Hello sigurnosnu proveru. To znači da računar možete otključati svojim licem brzo i precizno, bez obzira da li ste u mraku ili ne. Ja nisam imao nikakvih problema pri korišćenju, te ne verujem da će bilo ko drugi imati. Dakle, kada otvorite HP Spectra X360, ugledat ćete jednu skladnu postavku hardvera. Prosto sve izgleda fantastično. Tanko, simetrično, metalno, kvalitetno, pouzdano i bukvalno bez greške. A gde su konektori? Ima li ovako tanak računar više od jednog konektora? Pa, iako to nije slučaj sa ultra tankim računarima, HP Spectra X360 posjeduje nekoliko veoma korisnih konektora. Na desnom boku baze računara se nalaze čak dva USB tip C konektora koji mogu poslužiti za punjenje, za sinhronizaciju sa ostalim uređajima, ali i za korišćenje eksterne grafike zahvaljujući Thunderbolt 3 tehnologiji. Pored ova dva USB tip C konektora se nalaze tasteri za kontrolu tona samog računara, što često bude od koristi kada ga transformišete u tablet.
Na levom boku se nalazi taster za uključivanje računara, tu je i rešetkica za izduvavanje vreline koju generišu komponente, zatim imamo 3,5 mm kombinovani konektor za slušalice i mikrofon, kao i USB port pune veličine. Na poleđini baze računara se nalaze 4 gumene stopice koje sprečavaju habanje kutišta i omogućavaju bolje hlađenje. Te iste stopice sprečavaju i habanje poleđine ekrana kada se on presavije za 360 stepeni. Šarke koje spajaju bazu i ekran su od celosti od metala i u istoj boji kao i ostatak računara. Šarke su čvrste, bez tog neželjenog hoda, te ekran ne talasa previše kada ga dodirujete. Naravno, u pitanju su šarke koje omogućavaju računaru da se transformiše u tablet. Ako je neki konvertibilni uređaj stvarno zgodan za korišćenje u tablet režimu, onda je to HP Spectre X360. Kada njegov ekran presavijate za 360 stepeni, on se transformiše u ne tako debeo 13-inčni tablet, kao što nije slučaj kod ostalih konvertibilnih uređaja. Istina, tablet je tablet i on se ne može porediti sa konvertibilnim uređajima, ali ako je neko najbliži tom korisničkom iskustvu koje tablet ima, to je onda HP Spectre X360 računar. Kada je reč o performansama, ni taj aspekt ne trpi zbog kompaktnog kućišta HP Spectra X360 računara. Windows 10 radi sjajno na njemu zahvaljujući moćnim komponentama koje posjeduje. A koje su to zapravo komponente? Pa, HP je zakomplikovao stvar brojnim kombinacijama. Pa tako korisnik može kupiti HP Spectra X360 sa ekranom više rezolucije, sa i7 procesorom umjesto i5, sa drugačijom postavkom zvučnika, tačnije sa 2 zvučnika umjesto 4, ili sa posvećenom grafikom umjesto integrisanom. Što se tiče modela koji je kod mene, on raspolaže Intel i5 Kaby Lake procesorom, model 7200U sa 8 GB DDR3 integrisanom radnom memorijom, sa 256 Samsung SSD internom memorijom i Intel HD 620 grafičkim čipom. Kao što vidite, u pitanju su izuzetno moćne komponente namenjene za biznis korisnike. Ozbiljan gaming na ovom uređaju nije moguć, niti bilo šta od toga treba očekivati. Sa druge strane, montiranje video zapisa je krajnje fluidno, kao i obavljanje svih ostalih manje zahtevnijih zadataka. Čak 2/3 unutrašnjosti baze HP Spectra X360 računara čini baterija. To govori koliko je kompaniji bitno da ovaj uređaj može da traje dugo nakon posljednjeg punjenja. Meni baterija traje negde oko 7 sati, nekada malo duže, a nekada kraće, u zavisnosti od toga kako koristim računar. Uglavnom, traje dovoljno dugo da računar mogu poneti na posao, bez brige da li će mi zatrebati punjač. A i ako zatreba, za vrlo kratko vreme ga mogu napuniti do kraja jer posjeduje tehnologiju brzog punjenja. Plus, ako vam se istroši baterija na telefonu, moći ćete da je napunite pomoću HP Spectra X360 računara, čak i kada je on u stanju sna. Meni je ovo često bilo od koristi. Smatram da nije potrebno dodatno objašnjavati zbog čega tvrdim da je HP Spectra X360 jedan od najboljih Windows 10 računara u svom cenovnom rangu. Mnogo toga je dovedeno skoro do savršenstva, a brojni detalji čine korisničko iskustvo kvalitetnijim i prijatnim. Ostao je još samo jedan računar koji treba da testiramo u okviru Microsoft First League programa, tako da ću uskoro praviti neka poređenja i istaći te razlike koje postoje između njih. Nadam se da vam se dopao ovaj video, ako jeste dajte mi jedan like, podelite ga na svojim društvenim mrežama i u komentarima videa pišite šta vam se to dopalo kod HP Spectra X360 računara ili šta vam se nije dopalo. Uglavnom, vidimo se do sledećeg videa. Pozdrav!